Nakon što je predsjedništvo BiH Denisa Zvizdića u ponedjeljak imenovalo za kandidata za predsjedavajućeg savjeta ministara BiH, danas je njihovu odluku potvrdio i predstavnički dom. Tokom podnošenja ekspozea novi predsjedavajući savjeta ministara u prioritete je stavio stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i stvaranje uslova za sticanje kandidatskog statusa BiH za članstvo u Evropsku uniju. Politička stabilnost, stabilizacija političkih prilika, unutrašnji dogovor i nepodijeljeni konsenzus o baznim ciljevima ključni su preduslovi za krupne i korijenite reforme, kaže Zvizdić. Dakle, ja sam u svom ekspozeu naravno naveo niz reformi koje je trebalo raditi u narednom periodu, podijeljeni u nekoliko segmenata, to su euroatlantske integracije, reforma javne uprave, administrativna reforma i naravno socioekonomske reforme. Međutim, naravno, nisam naveo niti jednu stvar koja nije u isključivoj nadležnosti Bosne i Hercegovine. Dakle, prije svega, kako sam vrlo jasno kazao, mi nećemo ulaziti u nadležnost entiteta, ali ćemo maksimalno koristiti ono što nam dozvoljava i gdje možemo pronaći uporište u nadležnostima Vijeća ministara i Bosne i Hercegovine u Ustavu Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući savjeta ministara ukazao je na neophodnost sistemske borbe protiv organizovanog kriminala, korupcije i terorizma, najavljujući određene izmjene u bezbednosnom sektoru kao i potrebu bolje koordinacije policijskih agencija na svim nivoima vlasti, kao i efikasniju saradnju sa međunarodnim agencijama i organizacijama koje se bave bezbednosnim pitanjima i poslovima. Saša Magazinović iz SDP-a kritikovao je dužinu ekspozea, ali je pohvalio njegovu sadržajnost. Vrlo je teško očekivati uz najbolju volju novog predsjedavajućeg vijeća ministara da će mnogi dijelovi ovog ekspozea biti ispunjeni. A SDP kao opoziciona stranka, da se odmah razumijemo, bi volio da ovo bude u 100%-nom procentu ispunjen ekspoze, međutim u samom startu vidimo da predsjedavajući najavljuje formiranje novih institucija. Biće zanimljivo vidjeti kako će njegovi partneri iz Republike Srpske na to reagovati. Pa, meni je drago što je ovdje gospodin Zvizdić izrekao jednu rečenicu u svom ekspozeu, a to je da savjet ministara neće preuzimati ni miješati se u nadležnosti koje ne pripadaju Bosni i Hercegovini po Ustavu. Svakako tom rečenicom je podobro relaksirao same odnose i atmosferu. Mi vjerujemo, ovo je bio jedan ambiciozan ekspoze, a ukoliko on bude imao i toliko energije da nastavi i da bude imao dobar i kvalitetan kabinet i ministre u sastavu savjeta ministara, da bi se konačno možda stvari mogle pomjeriti u ovoj zemlji s mrtve tačke. Mirsad Đonlagić iz SBB-a zamjerio je Zvizdiću što poslanicima nije ranije dostavio ekspoze da bi mogli kvalitetnije da se pripreme za raspravu, dok je Damir Arnaut iz iste stranke izrazio sumnju da će vlast u BiH uspjeti ispuniti postavljene ciljeve. Zvizdićevom govoru i glasanju o potvrđivanju njegovog imenovanja nisu prisustvovali poslanici SNSD-a i DNS-a koji su zasjedanje predstavničkog doma napustili nakon što u dnevni red nije uvršten njihov zahtjev za razrješenje Šefika Džaferovića sa pozicije predsjedavajućeg doma. Ovo je treća sjednica predstavničkog doma koju su članovi kluba poslanika SNSD-a napustili jer nije prihvaćen njihov zahtjev za Džaferovićevo razrješenje. SNSD neće mijenjati politički stav u vezi sa Džaferovićem. I ponovo ćemo reći da klub poslanika SNSD-a u predstavničkom domu neće učestvovati u radu u plenumu dok god je gospodin Džaferović na poziciji člana kolega predstavničkog doma. Mi smatramo da su naši zahtjevi potpuno legitimni i naravno koristeći sve poslovničke mogućnosti svaki put pred svaku sjednicu ćemo koristiti naše mogućnosti da to pitanje stavimo na dnevni red predstavničkog doma. Očigledno da informacije koje dolaze od raznih krugova govore o njegovoj umješanosti u prikrivanju ratnog zločina nad Srbima u BiH. U raspravi u predstavničkom domu ekspozeu Denisa Zvizdića, kojeg je predsjedništvo imenovalo za predsjedavajućeg savjeta ministara, učestvovali su samo poslanici opozicionih stranaka u parlamentu. Iz Federacije BiH Zvizdićevo imenovanje je podržao 21 poslanik, 5 je bilo protiv i 2 uzdržana, a iz Republike Srpske svih 7 prisutnih poslanika bilo je za.